Hoće li Bosna i Hercegovina ostati bez mogućnosti učešća u radu Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope? Kandidat opozicije Ekrem İmamoğlu pobjedio na ponovljenim izborima za gradonačelnika Istanbula. U Unsko-sanskom kantonu neophodna hitna financijska pomoć za brigu o migrantima i izbjeglicama. U Kalinoviku obilježeno 27 godina od stradanja bošnjačkih civila. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik uputio je zvanični poziv predsjedniku Kosova Hašimu Tačiju da dođe na samit procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, a koji se početkom idućeg mjeseca održava u Bosni i Hercegovini, javio je portal kliks.ba. Ni u jednom od tri kabineta članova predsjedništva Bosne i Hercegovine za BKRT nisu htjeli potvrditi ovu informaciju. No za agenciju Strna iz kabineta predsjedavajućeg Dodika saopšteno je da niko nije pozvao nezavisnu državu Kosovo. Pozvano je Kosovo kao nedefinisan subjekt u saglasnost svih država koje nisu priznale kosovsku nezavisnost, a među njima i Bosna i Hercegovina, i poziv nije upućen liderima, prenosi Srna. Sutra ističe rok do kada Bosna i Hercegovina treba imenovati delegaciju koja bi učestvovala u radu Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope. Zakazana je hitna sjednica Doma naroda državnog parlamenta na kojoj bi delegati trebalo da raspravljaju o ovom pitanju, no nema najave za održavanje sjednice predstavničkog doma. Hoće li Bosna i Hercegovina izgubiti pravo za učešće u radu Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope? U ponedjeljak je posljednji rok za dostavljanje liste parlamentarne delegacije Bosne i Hercegovine za učešće u radu Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope. Za SNSD prioritet je formiranje Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ovdje mnogi rokovi ističu. Nažalost, nije trebao isteći ni jedan. Žao mi je. Naravno da Bosna i Hercegovina treba da ima svoju delegaciju Vijeća Evrope. To je nešto što niko ovdje ne spori. Ne spori niko živ ni iz Republike Srpske. Ali naprosto ako se ovdje pokušava da se napravi politika uslovljavanja, onda to izgleda tako. Tim povodom predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović sazvao je prvu hitnu sjednicu Doma naroda za ponedjeljak, ali se na njoj prema najavama neće pojaviti delegati SNSD-a. Čekalo se zato što SNSD proizvodi krizu u namjeri da nas na taj način pritisne i da dođe do imenovanja mandatara za novi saziv Vijeća ministara. Tako da je, mislim, krajnje vrijeme da se odustane od jednog takvog neprincipijalnog pritiska, da se prestane nositi šteta ugledu zemlje. Odgovornost za ovakvo stanje se zbog međusobnih uslovljavanja prebacuje s jednih na druge. I naravno da je to prije svega političko pitanje. Znate, ovo su politički stavovi. Ja ne mogu preuzeti odgovornost za stvari i kretanja u parlamentu i to ne može raditi ni jedan pojedinac, niti jedna politička stranka. Ne odaberali svoje predstavnike u Vijeću Evrope, Bosna i Hercegovina će postati jedina od 47 zemalja članica Vijeća Evrope koja neće učestvovati u njenom parlamentarnom radu, što će predstavljati još jednu sramotu za Bosnu i Hercegovinu i nosit će sa sobom negativne posljedice na putu ka evropskim integracijama, poručuju iz Ministarstva vanjskih poslova naše zemlje. Nedopustivo je da se unutrašnji problemi prelivaju na međunarodnu scenu. Političari u Bosni i Hercegovini moraju biti svjesni toga ako žele dobro svojim građanima. Što hitnije treba formirati vlast i omogućiti rad svih zakonodavnih tijela, rekao je gostujući u našem drugom dnevniku Drahoslav Štefanek, šef Kancelarije Savjeta Evrope u Bosni i Hercegovini. Sada Bosna i Hercegovina u situaciji gdje treba ići punom brzinom, više od 100% prema mišljenju Evropske komisije. A mi sada govorimo o domaćoj zadaći. To je imenovanje delegacije za parlamentarnu skupštinu Vijeća Evrope. Ja se nadam i sutra. Ipak imamo, vidit ćemo šta će se dešavati. Mi se i dalje nadamo da će se imenovati delegacija i pozivam sve političke stranke i političare da sutra donesu odluku. U svakodnevnom kontaktu i vidim dobru volju, bar tako se govore sve političke stranke, svi političari kažu nema drugog načina.
načina, već da se ide prema integracionim procesima sa Evropskom unijom. Vidimo 14 ključnih prioriteta, to je rekla komisija, 13 od ovih 14 se tiču vladavinom prava, ljudskim pravima, demokratijom, a to je i ono što radi Vijeće Evrope. To su naši stubovi. Uslovi koji su osnov je da se počne raditi. Vlada se mora formirati, ali ne vidim razloga zašto i parlamenti ne rade. I na kraju govorimo i o federaciji. Institucije postoje i moraju postojati i moraju početi raditi i mora se krenuti sa parlamentarnim radom. U razgovoru za BHRT predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine otkriva zašto se čekao posljednji moment za sazivanje hitne sjednice na koju prema najavama neće doći većina delegata iz Kluba Srpskog naroda. Komentarisao je i pregovore o formiranju Savjeta ministara BiH. Gospodin Izetbegović, zakazana je hitna sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da bi se formirala komisija za Vijeće Evrope. Ako imaju imena ovog doma, postoje li imena iz predstavničkog doma Parlamentarne skupštine i zašto se evo toliko čekalo? Čekalo se zato što SNSD proizvodi krizu u namjeri da nas na taj način pritisne i da dođe do imenovanja mandatara za novi saziv Vijeća ministara. Tako da je, mislim, krajnje vrijeme da se odustane od jednog takvog neprincipijalnog pritiska, da se prestane šteta u ugledu zemlje. Mi imamo sad zadnju šansu, je da u ponedjeljak oba doma, jedan za drugim, usvoje imena delegacije, da tako kažem, spasimo obraz u Vijeću Evrope. Posljednje informacije današnje govore iz HDZ-a i SNSD-a da je sve dogovoreno i da je sve spremno za formiranje Vijeća ministara. Da li je Dodik pristao na NATO, odnosno da li je SDA odustala od tog principa? SDA nije odustala, niti će odustati od vladavine zakona. Dakle, sve što je u skladu sa zakonom, ustavom, ranije donesenim strategijama, ima da se poštuje. Prostor za izvjestan kompromis je naravno tu. Mi ne možemo nikoga prisiliti da uđe u NATO, niti imamo to namjer. Prema tome te se odluke preispitivati kroz neke referendume ili kroz konsenzuse u nadležnim tijelima poput predsjedništva Bosne i Hercegovine, parlamentarne skupštine, ali dakle tu treba napraviti kombinaciju. Nas zadovoljava isključivo ono što je u zakonu, što je u Ustavu, a evo SNSD i srpska strana bi mislim treba da zadovolje s ovim. Dakle, nema članstva u NATO, a do tada valja raditi po zakonu. Da li se to nešto međuvremenu desilo što javnost ne zna, obzirom na ovakve tvrdnje od strane vaših koalicijskih partnera? Kažem, pomažu i ljudi iz međunarodne zajednice, približavamo jednu formulaciju prilike na liniji ovoga što sam sad kazao. Mislim da je vrijeme da se odustane od nekih previše tvrdoglavih stavova, ali kao što rekao, Ustav, zakon, strategije se moraju poštovati ili ih izmijeniti. Ako hoće predstavnici Republike Srpske da mijenjaju te stvari, onda nije put da nenadležna skupština RS nadležnom državnom nivou komanduje u vezi s tim stvarima. Imaju svoje predstavnike u parlamentu, u vijeću ministara, u predsjedništvu prije svega, pa neka krenu tim regularnim putem i razgovarat ćemo. Afera potkivanja proteklih dana uzburkala je BH javnost. Kažite nam, da li je BH pravosuđe zrelo za jednu korjenitu reformu? Odavno. I dok ne budemo imali jedno zdravo pravosuđe, nećemo imati zdravo društvo. Krajnje je vrijeme da se krene u tom smjeru. Kandidat opozicione republikanske narodne stranke Ekrem Imamoglu pobjedio je na ponovljenim izborima za gradonačelnika Istanbula. On je osvojio 54% glasova, dok je njegov oponent, kandidat AKP-a Binali Yildirim, osvojio 45,13% glasova. Osvojivši 715.000 glasova više od svog oponenta Binalija Yildirima, Ekrem Imamoglu je pobjedio i u ponovljenim izborima za gradonačelnika najvećeg turskog grada. On je obećao novi početak za Istanbul i izrazio spremnost na saradnju sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoğanom. Zaštitili ste ugled demokratije u Turskoj. Vi ste kao narod zaštitili demokratiju koja je u ovoj zemlji više od 100 godina. Neću sam upravljati ovim gradom. Radit ću sa svima bez obzira na političku orijentaciju.
Kandidat vodećeg AKP-a priznao je poraz i čestitao novom gradonačelniku Istanbula. Ovi izbori su još jednom pokazali da demokratski proces u Turskoj funkcionira besprekorno. Želim da naš prijatelj Ekrem İmamoğlu bude na dobroj usluzi u Istanbulu. Mi ćemo se potruditi da mu pomognemo za dobrobit svih stanovnika Istanbula. Čestitku mu je uputio i predsjednik Turske, kojem je ovo dvostruki, ali i lični poraz nakon onog koji je pretrpio na izborima 31. marta i zbog kojeg je, pozivajući se na neregularnosti, AKP tražio ponavljanje izbora u ovom gradu za Erdoana lično i simbolički vrijednog. Ovi izbori, osim što su bili test za AKP, dali su i odgovor koliko povjerenje građani ne samo Istanbula, već i Ankare i Izmira, koje je njegova stranka izgubila, imaju u Erdoanovu politiku. Poslanici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine trebalo bi na dvodnevnoj sjednici, koja počinje sutra, između ostalog razmatrati prijedlog poslanika SDA Hamdi Abdića da Unsko-sanski kanton, dok traje migrantska kriza, dobije više novca u raspodjeli javnih prihoda. Na lokaciji Vučjak i dalje se čekaju sanitarni kontejneri da bi ovaj prihvatni centar imao sve što je potrebno za smještaj migranata. Na Vučjaku je bila reporterka Larisa Omerčić. Ovdje pomoć jedino pruža migrantima Crveni krst, koji zaista na sve načine pokušava im olakšati boravak ovdje u prihvatnom centru. Upravo danas i počinje ovdje podjela migranata, odnosno onih koji imaju skabijes i onih koji su zdravi. Svi se ovdje nadaju pozitivnoj odluci federalnog parlamenta na sjednici predstavničkog doma. Sa mnom ovdje je i predstavnik Crvenog krsta Bihać, koji pruža svakodnevno pomoć. Koliko je teško boriti se sa ovom situacijom, kako im obezbedite toliki broj obroka? Znamo da je potrebno mnogo novca i koliko vam znači pomoć, evo, napokon od višeg nivoa vlasti? Pa ništa, ovo su dobri ljudi. Znači, ljudi su svjesni situacije, svjesni su prostora, zajednički odrađujemo sve poslove, surađujemo, čak nam ni policija nije potrebna, znači, to je neka povezanost među nas i njih. Zahvaljujem se policiji koja je svakodnevno ovdje, koja nam je na usluzi, koja odrađuje jedan veliki posao kao i prošle godine. Ono što je jako bitno, da mi sve obroke pripremamo iz donacija koje dobijamo od građana, od Merhameta i druge institucija, znači, koji nam se sad nalaze, izlaze u susret. A šta nam znači odluka parlamenta i dodjela tih financijskih sredstava? Puno. Mi smo se puno potrošili u proteklom periodu 2014. godine, kada smo u funkciju stavili sva svoja materijalno-tehnička sredstva koja imaju svoju vrijednost. Dali smo auta, dali smo šatore, dali smo krevete, dali smo masu nekih stvari koje su omogućile da u proteklom periodu, znači od 2018. pa do danas, jedan migrant nije uskudjevao ni sa bilo čim. Tu bi zahvalnost dao i građanima, dao bi velikom broju donatora koji su donosili donacije i donose, evo, i danas i na taj način nama pomažu da mi sve migrante opslužimo sa svim onim što je njima neophodno. To je ta jedna velika zahvalnost prema tim velikim donatorima. Hvala vam. Mi svakako ostajemo ovdje i dalje i pratit ćemo situaciju. U Kalenoviku je obilježena 27. godišnjica stradanja bošnjačkog stanovništva iz ove i susjednih opština Foče, Trnova, Nevesinja i Gacka. Od 122 ubijenih Bošnjaka za sve ove godine pronađeno je ukopano 80, a za 42 se još traga. Mnogi koji su odgovorni za to nikada nisu procesuirani. Strahote zločina u Kalinoviku osjetili su gotovo svi članovi porodice Hadžić. Almir je bio maloljetan kada su mu, kaže, pripadnici Vojske Republike Srpske, oca Amidže i brojne rođake odveli u barutni magacin pretvoren u logor, mučeći ih do smrti. To je bolno, to je vječno. Na primjer, kad prolazimo tuda i dolazimo u svoj kraj, tu, evo, vidite, prođete i boli to. Sličnu bol osjeća i Dika, koja još traga za posmrtnim ostacima brata. Drugog brata i oca nedavno je ukopala. Nikad nismo osjetili da može tolika mržnja postojati u čovjeku. A danas, kad dođete, to je sve prošlo, ali uvijek rane ostaju iste. Preživjele žrtve upozoravaju da su mnogi koji su učestvovali u zločinima na slobodi, a pravosudne institucije ih ne procesuiraju.
i kada ih procesuiraju, nađe neki problem, ne mogu Interpolove procjenice, ne mogu da ih pronađu, onda oni većinom pobjegnu u Srbiju i tako tužilaštvo zaustavi proces i ne možemo da riješimo problem. Za najteže ratne zločine, mučenja, silovanja, strijeljanja, spaljivanja tijela i skrivanja tragova zločina nad 122 Bošnjaka u Kalinoviku, Haški i sud Bosne i Hercegovine izrekli su 85 godina zatvora. Snažna država je jedini garant da se zlo ne ponovi, poručio je Bakir Izetbegović na obilježavanju godišnjice stradanja u Kalinoviku. Vlast je trebala uraditi sve ono što je jedna normalna vlast dužna. Međutim, ovdje nije normalna vlast. U ratu ona je organizovala masovno ubijanje, maltretiranje, silovanje djece, staraca, žena. Zatim, nikada se nisu odrekli te politike. Nespremnost da se priznaju zločini, ponižavanje žrtava i minimiziranje strahota koje su prošli, a veličanje onih koji su za to odgovorni, razlog je što se u rodni grad Ratka Mladića Kalinovik od nekadašnjih skoro 4000 vratilo svega 50-ak Bošnjaka. 20-ak simpatizera ekstremno desne autohtone Hrvatske stranke prava jutro se je paradiralo Zagrebom. Osim zastava s grbom i zastava HOS-a, neki su nosili majice sa natpisima za dom spremni. Također na jednoj zastavi bio je prekrižen simbol Evropske unije. Stabilnost u Bosni i Hercegovini znači stabilnost regiona Zapadnog Balkana, pa možda i cijelog kontinenta, utiče i na stabilnost Turske, zbog čega će Republika Turska ostati opredjeljena da pomaže Bosni i Hercegovini u postizanju političke, ali i ekonomske stabilnosti, rekao je ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Haldun Koç, govoreći kao uvodničar na današnjoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 o temi inicijative Turske u stabilizovanju Bosne i Hercegovine. Gelebilmesi için biz Turska će ovaj svoj iskreni pristup Bosni i Hercegovini, njezinom suverenitetu, teritorijalnom integritetu, njezinom jedinstvu, prosperitetu, napretku u budućnosti, svakako će nastaviti na svaki način kao i do sada davati svoj doprinos. U dnevniku između ostalog još gledajte. Najveće demonstracije u Pragu od Plišane revolucije. Građani traže ostavku premijera Babiša. Hiljade vjernika na hodočašću u Podmilačju. Premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev objavio je prijedloge za 4 nova ministra u najavljenoj rekonstrukciji vlade ove zemlje. Zaev je rekao da on preuzima mjesto ministra financija i da ovaj prijedlog već danas upućuje parlamentu, te da se nada da će se on već sljedeće nedjelje naći na dnevnom redu sjednice Sobranja. Ovom predloženom rekonstrukcijom vlada Sjeverne Makedonije imaće jednog člana manje nego prethodni kabinet. Više hiljada Čeha okupilo se u Pragu zahtijevajući ostavku premijera Andreja Babiša, koji je optužen za subvencije Evropske unije, izgradnju hotela i kongresne sale van Praga. Babiš je odbacio optužbe. Rekao je da narod ima pravo na proteste, ali da nema namjeru da podnese ostavku. Njegov populistički pokret ANO i dalje je najpopularnija stranka u zemlji. Kompozitor i pjevač Miroslav Škoro objavio je na Facebook stranici odluku o svojoj kandidaturi za predsjednika Hrvatske. Ako pobjedi, kaže, njegov prvi potez bit će prijedlog za promjenu Ustava. Želi vratiti povjerenje u instituciju predsjednika. Kandidovao se na parlamentarnim izborima za Hrvatski sabor 2007. te postao saborskim poslanikom HDZ-a. Olujno nevrijeme praćeno jakom kišom, gradom i grmljavinom pogodilo je u popodnevnim satima područje Zenice. Od posljedica udara groma jedno lice smrtno je stradalo na planini Smetovi. Zbog nanosa i bujičnih voda kratko je u prekidu bila obilaznica u Branduku, a osim štete na poljoprivrednim usjevima u okolini Zenice, nevrijeme nije pričinilo veće probleme. Potvrđeno je za BHRT u kantonalnoj upravi civilne zaštite Zeničko-dobojskog kantona. Za gotovo cijelu Bosnu i Hercegovinu uključen je žuti meteo alarm zbog grmljavinskog nevremena koje se očekuje danas i sutra.
Grad Čačak proglasio je vanrednu situaciju nakon što je jako nevrijeme praćeno gradom pogodilo lokalnu zajednicu. Uništeni su poljoprivredni usjevi, a grad je lupao crijep na stambenim objektima. Gradske ulice Beograda su ponovo potopljene nakon jake kiše, a više linija gradskog saobraćaja je u prekidu. Zatvoren je dio autoputa u Novom Beogradu koji vodi ka Zagrebu. Republički hidrometeorološki zavod Srbije upozorio je na lokalnu pojavu jakih pljuskova sa gradom i olujnim vjetrom od danas do 25. juna. Najviše su stradale dakle mjesne zajednice koje gravitiraju ka opštini Gornji Milanovac, gornji deo dakle Miokovaca, Milićevci, gornji deo Gornje Gorevnice, gdje je grad bio čak veličine teniske loptice. Nešto manje veličine grad je bio u Svetom Savi, mjesna zajednica Sveti Sava, Atenica, Trnava, Biljuša, Lipnica kao i druge mjesne zajednice. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine traži da im se prizna pravo glasa, odnosno da im se vrati reprezentativnost, kao i da se usvoje izmjene zakona o radu. Ukoliko se ne usvoje potrebne izmjene zakona, sindikat najavljuje proteste i potpunu blokadu zdravstva. Reprezentativnost je izgubljena u februaru ove godine zbog tužbe nezavisnog sindikata. Hitno usvajanje ovog zakona na sutrašnjoj sjednici, a to je iz razloga što trenutno imamo blokirana tri kantona, odnosno županije, a to su Tuzlanski, Sarajevski i Posavska županija, gdje ne možemo da potpišemo svoj kolektivni ugovor koji je istekao. Prosvjetari iz Krajine sutra izlaze na proteste u Bihaću. Sindikat predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja Unsko-sanskog kantona pozvao je svoje članove na protest zbog, kako navode, nepoštivanja kolektivnog ugovora i zatvaranja područnih škola. Detaljnije će Haris Domazec sa gostom. O stanju u obrazovanju na području Unsko-sanskog kantona razgovaram u nastavku sa mojim gostom, gospodinom Ernesom Halilovićem, članom Sindikata predškolskog i osnovnog obrazovanja Unsko-sanskog kantona. Gospodine Haliloviću, za ponedjeljak je najavljen veliki protestni skup u gradu Bihaću učitelja i krajiških nastavnika. Zbog čega? Lakše je reći koji nisu. Razloga ima mnogo. Od kršenja kolektivnog ugovora preko ukidanja područnih škola, projekcija koje podrazumijevaju da će 300 nastavnika na našem kantonu ostati bez posla, pa nedonošenje pravilnika o napredovanju, kršenja svih obećanja koje je naša vlada ponudila sindikatima, zbog kojih smo mi zapravo i prekinuli, odnosno stavili van snage odluku o generalnom štrajku mjesecu u januaru. Nijedno, tako da kažem, obećanje koje su oni dali nije ispunjeno. A kap koja je prelila čašu su upravo bile ove projekcije koje su stigle u proteklim danima u naše škole. Tako je, upravo je to posljednjih dana aktuelno. Dakle, analiza koju je uradila komisija, koju je formirala vlada Unsko-sanskog kantona, čiji je zadatak bio da utvrdi stvarno stanje na terenu, dakle u školama na području Unsko-sanskog kantona, je završila analizu. Po njoj oko 300 prosvjetnih radnika bi trebalo dobiti otkaze. Vi ste kritikovali rad ove komisije, zbog čega i kakav je vaš komentar? Od samog početka ova vlada, odnosno pregovarački tim vlade Unsko-sanskog kantona i svi oni dogovori koji smo mi imali, sve što oni rade, rade jednostrano, bez naše saglasnosti. Iako su obavezni po kolektivnom ugovoru da sve ono što se tiče radnika, odnosno uposlenih u obrazovanju, moraju donijeti uz saglasnost sindikata. Međutim, nijednu stavku oni nisu donijeli, a da su nas pitali. Pa i ta komisija koja je formirana, o kojoj smo mi vjerovali da će donijeti nekakve promjene, formirana je zajedno, znači, ispred ministarstva i ispred sindikata. Međutim, u samom radu te komisije sindikat je ponovo izostavljen u pojedinim općinama, u pojedinim školama i ta analiza je provedena od pojedinih članova te komisije. Čak ni oni nisu svi prisustvovali. Evidentan je problem s kojim se Unsko-sanski kanton susreće već nekoliko godina. Naime, iz godine u godinu sve manji je broj školaraca, ljudi odlaze. Vi ste toga također svjesni. Koje je vaše rješenje za ovaj tehnološki višak? Pa od 2014. godine mi upozoravamo vlasti na Unsko-sanskom kantonu da se dešava ogromna migracija našeg stanovništva i da je broj učenika u našim razredima sve manji i manji.
Shodno tome, broj uposlenih u obrazovanju je u opadanju. Još od 2014. kada smo imali nekih 300-400 ljudi više u našem sektoru i došli smo sad da odjednom trebamo otpustiti još 300 ljudi, što smatramo nepotrebnim. I smatramo da je ministar ovim svojim postupkom ne samo stvorio problem nama, nego je stvorio problem kompletnoj zajednici, općinama Unsko-sanskog kantona, a i državi. Jer umjesto da se borimo da nam ljudi ostaju, da im činimo obrazovanje, pogotovo osnovno obrazovanje koje je obavezno pristupačnim, mi im zatvaramo škole po selima i tjeramo ih zapravo da idu iz ove države. Ono što naš kanton nije prepoznao, a što ostali kantoni jesu prepoznali, jeste forma prekvalifikacije, jeste izmjena i dopuna, odnosno novi pedagoški standardi u kojima se smanjuje broj učenika u skladu sa evropskim standardima, u kojima mi možemo poboljšati, odnosno ovu priliku možemo iskoristiti da naše obrazovanje dignemo na jedan kvalitetniji nivo. Oni su vidjeli samo priliku da uštede 7 milijuna koje će iskoristiti onda u neke druge svrhe. Gospodine Halilović, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Upravni odbor Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine uputit će pismo vladama svih nivoa i udruženjima poslodavaca od kojih će tražiti sagledavanje mogućnosti za povećanje plata. Cilj je, kažu, jačanje prava radnika i stvaranje što boljih uslova za bezbjedan život. Sindikat očekuje da će u narednih mjesec ili dva dana početi pregovore sa vladom i poslodavcima. Povodom obilježavanja praznika Svetog Ivana Krstitelja, hiljade hodočasnika iz cijele Bosne i Hercegovine, zemalja regiona ili iz svih dijelova Europe okupilo se i ove godine u Podmilačju kod Jajca, jednom od najstarijih hodočasničkih i zavjetničkih mjesta u Bosni i Hercegovini. Nakon mise s molitvom za bolesnike, večeras je u Podmilačju priličen duhovni i molitveni program, dok će sutra na praznik Svetog Ivana Krstitelja u 11 časova biti održano centralno misno slavlje. Kada u duši ozdravi, lakše se nosi i sa tjelesnim slabostima i sposobnije komunicirati s ljudima. Zato ovo okupljanje ima vrlo važnu ulogu za duhovno zdravlje. Ljubitelji planine organizovali su akciju čišćenja Bjelašnice s ciljem uređenja ski staze, ali i okoline, da bi turisti i svi oni koji dolaze na planinu uživali u njenim ljepotama. Akciju čišćenja organizovala je inicijativa za Bjelašnicu Igman uz podršku kantonalnog javnog preduzeća ZOI 84 i organizacije Let's Do It. Ćemo nešto mijenjati. Očekujemo iduću sezonu skijanje 120 dana. Ovo je prvi korak, znamo da je mali, ali vjerujemo da pokazujemo ovim našu najbolju namjeru da konačno imamo skijalište kako zaslužujemo. Pa Bjelašnica je prelijepa. Što se tiče zraka, šetnje, hodana, ima ogromne potencijale, samo evo, koliko ja zapažam ovih 15 godina, niko neće da se okrene nečemu da se to poboljša, da se unaprijedi. Žarko Varajić, kapiten zlatne generacije košarkaškog kluba Bosna, koja je osvojila titulu prvaka Evrope, preminuo je u 67. godini života. Tokom bogate karijere Varajić je igrao za Bosnu, Sutjesku i Al-Ainu iz Emirata. U dresu reprezentacije Jugoslavije osvojio je evropsko prvenstvo 1977. godine u Belgiji i bronzanu medalju dvije godine poslije u Italiji. Toliko u trećem dnevniku. Želimo vam mirnu i laku noć. Doviđenja.